Jako je teško reći da je situacija povoljna, odnosno nije, niti nepovoljna. Još uvijek možemo reći da je vanredna zato što umiru ljudi. Još uvijek umiru iz ovog talasa sada sve manje, ali još uvijek se registruje dobar broj umrlih u opštoj bolnici i u Kruševcu i Kliničkom centru Niša. Broj obolelih u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u COVID ambulantama se smanjuje, broj pregleda, ali još uvek na predškolskom dispanzeru gde je COVID ambulanta za decu registruje se veći broj prvih pregleda u odnosu na kontrolne, ali iz svih ovih parametara koje pratimo vidimo da je stvarno mnogo prisutno, da su prisutne mnoge druge respiratorne infekcije kod dece, kao i u svako doba, sezonski u ovo doba godine, u novembru i decembru cirkulišu mnogi drugi virusi i bakterije, jer se dobar broj dece testira i bude negativan. Kod odraslih je takođe pao procenat pozitivnosti od određenog broja testiranih. I ono što možemo reći, znači i broj hospitalizovanih opada. Mi smo imali u jednom trenutku između 50 i 60 hospitalizovanih u vrhu epidemijskog talasa, sada je taj broj između 25 i 30. Znači, još uvek nije situacija sasvim dobra, stabilizuje se polako i nama je cilj da održimo, znači, jedan takav trend opadanja. Ne možemo da predviđamo, da kažemo sve do nove godine će još ići cifre na niže, možemo se iskreno nadati da će tako biti, ali da bi održali takav trend, padajući trend, moramo i dalje poštovati mere i iskreno da kažem, moguće je da će oko nove godine, oko proslave i organizacije dočeka, božićnih praznika, putovanja, zimovanja, možda biti povećan broj nakon toga. Prema vašoj proceni, zbog čega je sada, evo konkretno u ovom periodu, iako smo ponovo svi zatvoreni i u kancelarijama i u kućama i u školama, došlo do pada broja obolelih? Da li to neki, već možemo da kažemo, i kolektivni imunitet ili su ipak ove strože epidemiološke mere dovele do pada broja obolelih? Ja ću prvo reći direktan odgovor na to pitanje. Epidemijski proces je takav, to je prirodni proces. Znači, u svakom tom epidemijskom talasu imamo ushodni talas, krak talasa, kada broj raste, dođe do određene visine i onda počinje da opada. To je prirodni epidemijski proces. I kad je sezonski grip u pitanju bio, kada se dešava epidemija gripa i kada se dešavaju evo talas, epidemijski talasi COVID infekcije. Sigurno da su neke mere, već znamo, pravovremeno donete ili da su bile na vreme donete, ne bi toliki broj obolelih bio na dnevnom nivou i nagli porast broja obolelih. Ovaj talas je i dugo trajao i registrovan je veliki broj obolelih. Ali mi smo i dalje svi, sve opštine pa i grad Pirot u crvenoj zoni. Pa gledajte, ti kriterijumi za određivanje zone zelene, žute, crvene dati su u avgustu 2021. pre početka školske godine, kako bi merili indikatore u školama i kako bi mogli da određujemo kriterijumi su broj testiranih i broj pozitivnih. Na osnovu toga baza podataka nam izračunava stope novoobolelih na 100.000 stanovnika. Te cifre su date rano u avgustu 2021. kada se još nije očekivao tako veliki broj. I one su daleko niže stavljene cifre nego što smo mi doživeli u ovom talasu. Tako da između 50 i 150 je zelena zona novoobolelih, žuta je od 150 do 300 na 100.000 stanovnika i crvena zona je iznad 300.
od 300 do 600 se smatra crvena zona gde je visok rizik za prenos, a iznad 600 najviši rizik za prenos. Odnosno, u nekom periodu smo mi imali visoke i preko blizu 2000 novo obolelih u ovom vrhu epidemijskog talasa, kada smo iz baze podataka dobijali te. Konkretno, po opštinama je data ta baza, tako da mi možemo da računamo i vidimo procenat pozitivnosti. U ovom trenutku, na današnji dan, sve grad Pirot i opština Dimitrovgrad i opština Babušnica nalaze se u zoni, u crvenoj zoni, ali je procenjen veći rizik za prenošenje virusa između 300 i 600. Međutim, u opštini Bela Palanka procenjen je najveći rizik za prenošenje virusa, gde je broj novoobolelih iznad 600 na 100.000 stanovnika i skoro da je 800, 779. I visok procenat pozitivnosti. U stvari, Bela Palanka je u jednom trenutku imala blagi pad, pa sada ima opet porast. Eto, iz tog razloga jako su nam korisni ovi podaci, da ne dolazi i ne treba da dođe do opuštanja, jer vrlo lako možemo da krenemo opet uzlaznim krakom, da kažem, da se broj poveća. Spomenuli ste škole. Kakva je situacija u školama? Ovako, gledajući sa strane, rekli bi da škole nisu bile rasadnici virusa onako kako se očekivalo, da je to ipak držalo neko pod kontrolu. Pa svakako, škole, mi smo prvo bili ovako rezervisani za taj metod nadzora na školama, za običnu nastavu, kombinovanu i online i sve te. Međutim, toliko su se škole dobro snašle da su svi u pravo trenutku pravovremeno izolovali svoje pozitivne učenike, pozitivne nastavnike, pomoćno osoblje, njihove kontakte. Bilo je stvarno toliko dobra organizacija i saradnja škola, njihovog ministarstva, ministarstva zdravlja i preporuka da je i te kako dobro odrađen ovaj period iza nas. I činjenica da škole ne bi, jesu one kao kolektivi rizične i zatvoren prostor i deca koja nisu vakcinisana, uglavnom najveći rizik od prenošenja, ali je definitivno i u populaciji odraslih i zaposlenog stanovništva i među starima virus toliko cirkulisao da je ipak dobro odrađena, da kažem, ta mera zaustavljanja odeljenja online, organizovanja nastave i svih tih izolacija koje su bile potrebne. Takođe i u radnim kolektivima koje su imale male epidemije unutar firmi, bez obzira na vakcinaciju, znači razboljevali su se i vakcinisani, ali svi su se negde snašli već, naučili i potrudili unutar, svi poslodavci unutar svojih firmi da organizuju i posao, a da opet sprečavamo dalje širenje. Kako teče vakcinacija? Ove brojke pokazuju da su otprilike dnevno na nekom normalno stabilnom nivou, znači nema nekih odstupanja dnevno. I da li ste završili vakcinaciju protiv gripa? Upravo juče sam radila obuhvat vakcinacijom, neki presek na jučerašnji dan da je u opštini Pirot vakcinisano prvom dozom 57% najviše. U Beloj Palanci blizu 52% i u Dimitrovgradu, dok je Babušnica 44%. Na nivou okruga prvom dozom je vakcinisano 54,2%. Znači, svi možemo da konstatujemo da je slabo, bez obzira što se vakciniše, to su jako male cifre u odnosu na početak vakcinacije, kada smo vakcinisali dnevno po 1000 na okrugu, a sada se vakciniše od 200 do 300. Vikendom i daleko manje. Ono što smo još iz podataka mogli da dobijemo, da je 30% stanovništva na okrugu vakcinisano trećom dozom. Od toga najviše u Pirotu, ali i to je 31,3% trećom dozom.
Za grip, dokle se stiže? Da, onako kao i svake godine, juče sam obradila podatke, samo da pamete, rađena u ukupno dato doza po vrstama vakcine. Vakcigrip je dato 2898 doza i Torvax flu Torlakova 608 doza i na kraju ova Influvac tetra vakcina koja je stigla skoro 8. decembra 327 doza. Znači oko biće 3700, oko 4000 doze na okrugu data. Planirane su daleko veće količine na nivou cele Srbije. Mislim, takav je plan bio da se vakciniše bar 6000 na okrugu, ali s obzirom na, opet kažem, na COVID imunizaciju, svakako da je to uticalo malo na niži obuhvat, mada smo mi dobro uradili skoro kao prošle godine. Mi smo prošle godine vakcinisali 5126 lica, a sada smo oko 4000. Mislim, ima vremena i u decembru i januaru davaće se vakcina protiv gripa, tako da mogu da se javljaju ljudi na vakcinalni punkt, znaju već gde je poseban vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu. Prošle godine nismo imali ni slučajeve, kamo epidemiju, a šta možemo da očekujemo ove godine kada je grip u pitanju? Pa gledajte, nismo registrovali. Ove godine se očekuje svakako u nekom sezoni februar, kraj januara, februar, mart. Prošle godine smo toliko poštovali nošenje maski i svih tih mera, i izolacija, i škole nisu radile, vrtići isto slabo su bili posećeni. Znači, nismo dali negde mogućnost virusu gripa da se prenosi. Prosto, ja ne volim da predviđam, ali one aktuelne informacije koje dobijamo sa republičkog nivoa, da u zemlji Srbije još uvek nije izolovan virus gripa, pa ćemo pratiti i izveštavat ćemo vas. Da vas pitam na kraju od oko ostalih vakcina, stalno govorimo o padu obuhvata MMR vakcinom, najavljuju se i nove vakcine. Početkom ove godine i u aprilu mesecu, kada je nedelja imunizacije, bacili smo akcenat na sve ostale vakcine, koordinativna uloga zavoda, instituta, nad domovima zdravlja. Pokrenuli smo imunizaciju propuštenih prilika, odnosno dali smo negde zadatak svim domovima zdravlja da vakcinišu decu koja su propuštena u prošloj i preprošloj godini, kako bi se izvakcinisala sva ta deca. Ne samo u aprilu, već do kraja ove godine su dobili rok i svakako da je taj broj, ja ne mogu sad tačno da vam kažem, ali je vakcinacija MMR vakcinom, naročito MMR vakcinacija, u toku pojačana, u povećanom obimu. I vratili smo se svakako u 2020. To je baš bilo poremećeno, vakcinacija protiv svih drugih bolesti. I ono što je inovacija u 2020. godini što se tiče novih vakcina, to znaju roditelji koji su već upisali decu u školu, da u 7. godini života deca su dobijala vakcinu protiv difterije i tetanusa i OPV na kašičicu vakcina. E sada će to biti po prvi put tetraksim vakcina, četvorovalentna, koja u sebi sadrži difteriju, protiv difterije, tetanusa, acelularni pertusis vakcina i IPV, odnosno inaktivisana polio vakcina. Četiri sastojka ima u toj vakcini. To je novina i to je po programu za imunizacije za 2022. I trebalo bi do kraja decembra da dobijemo prve količine te vakcine. A ono što se najavljuje još uvek nije uvršteno u kalendar? Koje vakcine? Pa to su te neke preporučene koje su protiv humani papiloma virusa, rotavirusa, ali to još uvek, varičela. Znači, ja mogu samo da podsjetim da postoji i imamo vakcinu za varičelu, ovče boginje, s obzirom da su indikacije ograničene, znači na grupe koje su imale mogućnost da se razbole,
da bi sprečili tamo gde su trudnice ili gde su majke koje planiraju da rađaju, znači, a imaju decu koje idu u vrtić, nije loše da prime vakcinu protiv varičela, a nisu preležale tokom života. To je ta vakcina protiv ovčjih boginja. I nju imamo. I imamo pneumokoknu vakcinu. To je vakcina protiv ovog pneumokoka koji može da dovede do upala pluća. I osim toga što se daje obavezno kod dece, to je ta Simflorix vakcina po kalendaru imunizacije, može da se daje i po kliničkim indikacijama, hroničnim bolesnicima, insulin zavisnim dijabetičarima, malignim bolesnicima. U ostalom, lekari u domovima zdravlja znaju indikacije koje su za pneumokoknu vakcinu. Tako da smo malo proširili spektar tih, osobe kod kojih je odstranjena slezina, slabijeg imuniteta i tako.